Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje obaveštava svoje korisnike da sutra počinje isplata oktobarskih penzija poljoprivrednim i vojnim penzionerima na tekuće račune, a od 6. novembra počeće isplata na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Podsjećamo sve korisnike da je oktobarska penzija uvećana za 5,5%. Društvo prijatelja dece opštine Bečej i knjižara Prizma u saradnji sa trećom mesnom zajednicom Bratstvo Jedinstvo organizuju akciju sakupljanja sredstava za božićno-novogodišnje paketiće za decu iz porodica u stanju socijalne potrebe. Akcija pod nazivom Budi ti nekom deda mraz ima za cilj i da motiviše sugrađane da budu humani i svojim donacijama ulepšaju predstojeće praznike najmlađim stanovnicima tako što će im darovati igračke, slatkiše, garderobu, obu, kuću, higijenske i prehrambene proizvode. Inače, ova akcija ima za cilj, zadatak da skrene pažnju javnosti o postojanju velikog broja dece koje na teritoriji opštini Bečej žive u uslovima, znači teškim uslovima i uslovima čak i dubokog siromaštva. Na osnovu statistike zvanične sa kojima raspolažu institucije u opštini Bečej do kraja 2022. godine 611 dece je živelo na ovaj način i prvenstveno ova akcija ima zadatak da skrene pažnju da se taj status dece što pre popravi i da pomognemo porodicama koje žive u siromaštvu da oni u stvari što pre ostvare svoje pravo na rad, na obrazovanje dece i da u stvari kroz rad i kontinuirano obrazovanje dece pomognu i svojim porodicama, a i mi njima, da se u stvari što pre smanji taj broj. Najveći broj dece koja žive u teškim uslovima stanuje na području treće mesne zajednice, koja u partnerstvu sa nadležnim institucijama i privrednicima strateški radi na rešavanju tog problema, istakla je Šormaz i dodala da će najmanje 166 paketića biti potrebno za decu iz ovog dela Bečeja. Inače, na teritoriji kompletnog Bečeja je 264 do 11. godine koje je neophodno da obezbedimo paketiće, to je minimalan broj. Inače, mi ćemo pored broja dece koje žive u teškim uslovima dati i 40 paketa za decu koja su uključena u naš program socijalno-pedagoške podrške. Od njih već jako je zanimljivo pratiti da od tih porodica žive još uvek dosta teško, ali oni su već i roditelji uključeni i imaju i neki i radni odnos, ali deca su redovno na programima učenja i rada i samim tim njima treba jedan duži period da budemo sigurni da oni čak ne samo što osnovnu školu neće završiti, nego će sigurno i srednju školu završiti jednog dana i mi ovdje imamo zaista lepe rezultate što se tiče toga. Savet treće mesne zajednice je pre 4 godine donelo odluku da se sredstva iz našeg fonda preusmere na kupovinu novogodišnjih paketića. Iz tog razloga što znamo da na teritoriji treće mesne zajednice žive veći broj mališana u teškim uslovima. Iz tog razloga cilj i težnje nam je da doprinesemo osmehu te dece darujući im novogodišnji paketić. Praznici su pred nama, nova godina je vreme darivanja i nekako ovom prilikom bih pozvala i druge mesne zajednice, lokalne preduzetnike, naše drage sugrađane da se priključe ovoj akciji, humanitarnoj, prelepoj akciji da bude što uspešnija. Paketići će biti podeljeni deci do napunjene 10. godine. Prikupljanje sredstava za božićno-novogodišnje darove traje do 20. novembra, dok je podela planirana početkom decembra. U akciju je uključeno više od 25 ustanova, institucija i privrednika koji su postavili kutije u koje građani mogu ostavljati robne donacije kao i kutije za novčane priloge.
Proslavljeni fudbalski as Nikola Lazetić ispred Fudbalskog saveza Srbije posjetio je fudbalski klub Napredak u Nadalju i tom prilikom im dodelio novu sportsku opremu. Njega su dočekali predstavnici lokalne samouprave kluba kao i najmlađi članovi koji su iskoristili priliku da sa Lazetićem porazgovaraju o njegovoj karijeri, da uzmu autograme i da se sa njime fotografišu. Akcija je suštinski zbog toga i napravljena, da imamo tu interakciju sa decom, da damo na značaju razvijanju tog fudbala od samog starta, jer kao što znate, fudbal se ne igra samo na Marakani, Stadionu Partizana ili ne igraju ga samo A reprezentativci, fudbal igraju bukvalno svi i svi ti A reprezentativci kao i ja kada sam igrao za reprezentaciju sam negde morao da počnem. Svi smo počeli u nekom malom mestu, u nekom malom klubu i korak po korak neko, što se kaže, ostvari svoj san, ali suštinski ima i oni koji možda ne dođu i do nekih visina koje su želeli, ali su kroz taj fudbal i kroz sport stekli neka neraskidiva prijateljstva i naučili neke osnovne stvari koje će značiti u životu. FK Napredak osnovan je 1930. godine pod imenom FK Soko. Trenutno se takmiče u okviru područnog fudbalskog saveza Subotica i broje oko 50 dece u različitim kategorijama, od petlića do pionira. Donacija svaka ovakvim malim klubima, ovakvim selima je bitna. Mi bez toga ne možemo finansijski sami da kupimo, znači to je nama veliko. Dece nas ima trenutno 33 na stadionu, negdje oko 45-6, zavisi. Takmičimo se tri kategorije od seniora do klinaca i to je to. Zbog ovoga se i takmičimo, zbog dece inače. Da nema djece, taj klub koji nema djece ne treba da postoji. Opština Srbobrana stoji da kroz finansiranje godišnjih programa sportskih klubova omogući deci da imaju što bolje uslove za bavljanje sportom, rekao je predsjednik te lokalne samouprave Radivoj Debeljački. Veoma mi je drago da imamo podršku i Fudbalskog saveza Srbije na tom putu i trudit ćemo se i mi da opravdamo ulogu koju smo dobili kao donosioci odluka i kao lokalna samouprava koja zaista želi da pospeši sport u našoj sredini. Sa tim u vezi smo također izdvojili značajna sredstva za sve fudbalske klubove, ali i za druge sportove, naravno na teritoriji naše opštine. I cilj nam je da imamo što više dece koje su uključene u bavljanje sportom. Cilj nam je i da se deca bave rekreativno sportom, naravno i neki od njih da jednog dana se i profesionalno bave sportom, ali je važno da imamo infrastrukturne uslove. I zbog toga smo i danas u Nadalju da vidimo šta još možemo da uradimo za naš fudbalski klub i da se potrudimo da u budućnosti radimo na tome i da budemo još vredniji i još bolji na tom putu. Članovi fudbalskog kluba Napredak od Fudbalskog saveza Srbije dobili su nove garniture dresova, štucni, šorceva i fudbalske lopte. Članovi kickboks kluba Bečej vredno su trenirali u prethodnom periodu, a svoj rad i trud krunisali su uspesima na nekoliko takmičenja i to na prvenstvu Vojvodine u Kuli, međunarodnom turniru Balkan Open u Bosni i Hercegovini i otvorenom turniru Zlatna pesnica u Odžacima gdje su ukupno osvojili 20 medalja. Na prvenstvu Vojvodine u disciplini K1 zlatna odličija osvojili su Dragan Glavevski i Sonja Vukšić, koja je dobila pehar za najbolju mlađu juniorku kako u 2022. tako i pehar za najbolju mlađu juniorku na tom prvenstvu, dok je pehar za najbolju pionirku u 2022. dobila Sara Radanov. Srebro je pripalo Spasenu Mariću, kojem je ovo bio prvi debi meč. Bio sam prvo mjesto svoje na takmičenju pre par dana u subotu. To je doduše prvenstvo Vojvodine, nije to nešto veliko, ali opet meni znači. To je bilo drugo takmičenje. Treniram 2,5 godine. Do sad sam imao jedno samo takmičenje, sad prošli subotu, prošli vikend. To takmičenje sam izgubio, osvojio sam drugo mjesto u Vojvodini. Disciplina je K1. Uglavnom treniram 2,5 godine sa dosta prekida. Išao sam u teretanu dosta dugo, nebitno. I zadovoljan sam klubom, dosta sam, vratio sam se iz ljubavi prema ovom sportu i prema klubu. Zato što je atmosfera u klubu dosta dobra i jednostavno jedan od najboljih klubova u Vojvodini za koje ja znam.
Na međunarodnom turniru Balkan Open, gde je učešće uzelo 12 zemalja i više od 600 takmičara, Bečejci su bili na visini svog zadatka. Zlatne medalje osvojili su Ognjen Vlajkov, Matija Nemet i Sonja Vukšić, koja je ujedno osvojila pehar za najbolju takmičarku u svojoj konkurenciji. Strahinja Radanov i Kevin Sabo osvojili su bronze. Ja sam iskreno vrlo zadovoljan, imao sam 3 meča, odradio sam sve, pobedio sam. Radio sam prvu sa Bosancem, pa Slovencem i sa Hrvatom u finalu. Bilo mi je dosta teško jer sam radio meč za mečem. Pa postigao sam mnogo uspeha, zadovoljan sam sa svojim rezultatima i tako. Pa ja sam srećan sa svojim rezultatima, uvijek može bolje i tako. Šta si osvojio? Pa u većini samo zlato, ponekad se desi drugo, treće mjesto, a u svakim slučajima zlato uvek bude. Bečejci su bili izuzetni i na otvorenom turniru Zlatna pesnica u disciplini Light Sanda u Odžacima. Zlatom su se okitili Pavle Jakšić, Vuk Lovrić i David Mesaroš, dok su srebra pripala Sari Radanov i Jovanu Vojnoviću, a bronza Deniju Nemetu. Osvojio sam zlato, pa zato volim kickboks. Za Sonju Vukšić 2023. je bila izuzetno uspešna, a do kraja godine očekuje je još nekoliko takmičenja, pa se s pravom nada priznanjima na dodeli nagrada sportistima godine u opštini Bečej. Očekivala sam zlata i dobre mečeve, a za sljedeće za šta se pripravamo jesu još 2 vojvođanska u full kontaktu i low kicku i Balkan Best Fighters koji će se održati u Jagodini. Šta tu očekuješ? Pa očekujem zlato i da nekako krunišemo godinu svim zlatnim medaljama i da se prijavimo za sportistu godine i da tu uzmemo isto najbolje odličje. Trener Žarko Radović i više je nego zadovoljan rezultatima svojih takmičara, koju većinom čini podmlađena ekipa, kao i postignućima Sonje Vukšić. Što se tiče mlađih uzrasta naših, mogu da kažem da je ovo jedna generacija koja mi djeluje u dosadašnjem klubskom kvalitetu, da su najbolji i da ako ostane ovako, ja se nadam da mi u Bečeju, znači imat ćemo minimum 4 ili 5 reprezentativaca, a to znači 5-6 šampiona države. I sigurno nadam se da će i na evropskim i na svjetskim takmičenjima praviti zavidne rezultate. Za bečejske kickboksere nema odmora jer ih do kraja ove godine očekuje međunarodno takmičenje Balkan Best Fighters u Jagodini, prvenstvo Vojvodine u disciplini Full Contact u Novom Sadu i prvenstvo Vojvodine u disciplini Low Kick u Somboru. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži, u ponedjeljak 6. novembra doći će do prekida u snabdevanju električnom energijom potrošača u Bečeju. Od 8 do 14 sati bez struje će ostati sljedeće ulice: Radivoja Simića, Matija Gupca od broja 1 do broja 21, deo Stevana Kojića od Matije Gupca do Radivoja Simića.